bil hajr, alhamdulillah, na svemu. Dobro je. Recite mi koje su cijene, evo, kako se kreće paradajz, salata, paprike, koje su to cijene? Pa isto, običajno, koji budu 2022. i 2023. iste su cijene. Koliko je, evo, kilogram paprika, recimo? 4 marke kila, zavisi kako koje, neke su skuplje, neke jeftinije, tako. I jel kupuju ljudi? Pa kupuju, ono, na komadi. Salata? Kila 4 marke. Jel mislite da je to skupo za Bosnu i Hercegovinu, za Sarajevo? Nije to do nas. To je do našeg rukovodstva. Sve je za cijene i za cijeli standard. To nije do nas koji prodajemo, to je najmanje do nas ovisi. To ovisi o našoj državi, o rukovodiocima. Jel utiču te cijene evo, na samu zaradu? Pa kako da ne utiču, cijene utiču na sve, ali nije samo do cijena, kako idu energenti, tako moraju ići i cijene. Da li mislite da će to ići nešto niže u ovoj 2023. godini? U ovakvoj situaciji se ništa ne može predvidjeti, sve je to od dana do dana. Ovo, niko ništa ne može da predvidi, to se ništa ne zna kako može da bude sutra ni prije. Čim je puni grad, puno ima više naroda, više prodaje, a tako bi trebalo se raditi na tome da naša omladina ne ide, da narod ne ide, da u državi ima ljudi, da kupuju, da rade, da zarađuju. Hajde. Ja se zovem Adilović, dolazim iz Visokog, prodajem suhomesnate proizvode. Ako vas interesuju suhomesnati proizvodi cijene, oni su očuli od 10 do 15% unazad mjesec dana. Inače, mi smo prilagodili cijene sad za ove božićne i novogodišnje praznike da bi kupci imali na svojim trpezama. Ali će se nešto cijene snižavati ili povećavati u ovoj 2023. godini? To se tiče, sad mjesa informacija vam ne bi, ni ja sam znao zato što ja nabavljam, znači utječe sve od budućnosti. Znači, a budućnost je da li će se posijati na vrijeme žito, sve to su faktori da li će biti ta stoka jeftinija. Sad je jako skupa, vjerovatno će sad postovi praznika morat početi opadat zato što će i kupovna moć vjerovatno malo biti manja, raja malo simboličnije kupije, sad su bili praznici, ljudi su kupovali, sad svaki dan sve manje i manje, tako da će doći do nekog pada, vjerovatno minimalnog pada, tako da nismo mi samo krivci tome. Jel dobar pazar? Elhamdulillah, što se pobošnjansko kazalo, dovoljno, zadovoljno, eto šta ćemo, bilo je sad posla za ove praznike, božićne, novogodišnje, bit će opet, eto, mi smo uporni, radimo, prilagođavamo se, suosjećamo se s kupcima, šta drugo da bude kažem. Loši dana, kad bude svakakvi pozavno. Dana, ali moramo biti optimistični, nećemo se predavati, naravno. Domaća, sve moj proizvod. Koje su cijene? Kako, šta te interesuje? Sve. Kaj ima ovaj što ide još ćevape, 12. Ova je slatki 23. Ovaj je 23. Bude li dobrih pazara? Bude. Jesu li sad dobri? Bude. Kako sad, je bilo? Sad sam pre ovim, što su vidjeli se ovim mušteri što su bile, sad sam se smijela. Jučer me čovjek traži sa navigacijom. Čovjek ga poslu izvana. I ide u tržnici, rekao tu i tu, i on dođe do mene, jesu li vi zira, jesu. Kad nazva njega na telefon, kad on otipo sa moju sliku i...